Subota, 5. septembar, 2 km od kraja Ade na Makiškoj strani. Belgrade Jam, Hip Hop Festival, najjači rap događaj 2015. U okviru toga Masters of Freestyle Srbija, najjača freestyle organizacija na ovim prostorima, organizuje treći po redu MOFS MC Challenge. Ako hoćeš da se prijaviš, sve što treba je da pošalješ mail koji treba da sadrži ime i prezime ili umetničko ime, datum rođenja, broj telefona, najbitnije od svega, link ka tvom freestylu, da vidimo kako freestyluješ. Taj mail treba da pošalješ na mofssrbia@gmail.com, imaš dole link u descriptionu. Znači, jebeno kidanje ono. Treće mesto, snimanje kod Stevena, drugo mesto 10.000 dinara, prvo mesto 20.000 dinara. Možda umeđu vremenu izmemorišemo još neke nagrade, ali I am promising shit. Prijavu moraš da pošalješ najkasnije do posljednjeg dana avgusta, 31. do 8 uveče. Ukoliko si prošao, kontaktirat ćemo te do 2. septembra i imaš 3 dana da se spremiš. Sudije će da budu Trap Guru, Trap Boss, Motherfucking Fox, Lekar a.k.a. Kod, LTD FM i moja malenkost. Vidimo se tamo, battle počinje u 6. Dođite ljudi da prisustvujete stvaranju istorije srpskog hip-hopa. One love.